4, 3, 2, 1 und los. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدقا لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض
वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलीय्यिन वला नसीर। हम तुरीदून अन तसलू रसूलकुम कमा सुइला मूसा मिन कब्ल वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान फ़क़द ज़ल्ल सवाअ सबील। वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब लौ यरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफ़्फ़ारा हसदम मिन इंदि अनफुसिहिम मिन बादि मा तबय्यन लहुमुल हक़ फ़ाफ़ू वस्फ़हू हत्ता याति अल्लाहु बिअम्रिहि इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। वाक़ीमुस्सलात वातुज़्ज़कात वमा तुक़द्दिमू लिअन्फ़ुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। वक़ालू लन यदख़ुलल जन्नत इल्ला मन कान हूदन औ नसारा तिल्का अमानियुहुम कुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। बला मन अस्लम वजहहू लिल्लाहि वहुव मुहसिनुन फलहू अज्रुहू इंद रब्बिही वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। Danas počet ćemo sura Al-Bakra, ajet 98. Allah kaže Kul man kana aduvul li Jibrila, ti reci ko god je neprijatelji Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala kalbika biiznillahi. Treba da zna, sigurno je on, Jibril, spustio ovu poruku sa Božjom dozvolom na tvoje srce. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. A ona potvrđuje ono što je objavljeno prije i uputa je i radosne vijesti vjernicima. Jevrije, oni su prije poštovali, prije su volili Hazrat Džibrail a.s. do poslanik Danijal. I oni su do tada smatrali Džibrail, on je poslanik koji donesi Božje poruku i njega su poštovali. Ali poslije toga, kada su odbili Božje poslanici i onda su dobili Božje kazna i onda oni su stavili taj Božje kazna na odgovornost za Džibrail. I oni su mislili ova Božja kazna mi smo primili zbog Džibrail. Ali Allah kaže ovo poruku što sam poslao, ovo nije donio Džibrailu sam od sebe, nego taj poruku je poslan od Allah. I zato Allah kaže ko može da bude neprijatelj za Džibrail? Da li može neki normalan čovjek da bude neprijatelj za Džibrail? Ko donesi samo Božja objava. I Božja objava dolazi da se oživi ovo duhovni svijet. I Jevrije kada su redovno odbili poslanici i onda su slijedili posljedice, to znači Allahova kazna i onda zato oni su postali njegova neprijatelji. I drugo, oni su postali neprijatelji zato što kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se pojavio među Arapima i među Ismail, rodom od Hazreti Ismail alejhi selam, i zato oni su bili neprijatelji.
Znači, to se isto pokazuje da je Malik dolazi, ovo je stvarnost i, na primjer, svaki čovjek može da ima neka iskustvo, ponekad mi sjedimo, odjednom dolazi neka dobra ideja da treba da radiš ovo dobro dijela. Na primjer, mi sjedimo, družimo sa neki ljudi i vrijeme je namaz i onda mi primimo jedan poruku da treba da obavljaš namaz, onda mislimo sad ću da ostanem. I ovo poruka je od Malik. Zato svaki čovjek ima dvije struje. Jedan za dobro dijela i jedan za loše dijela. A dobro dijela, ovo je od Malik i loša dijela od šetan. I zato kada god mi primimo neka ovakva poruka, treba da odmah slijedimo, treba da odmah to radimo, inače mi bi liješili od savab ako ne bi to radili. I onda dalje Allah kaže: Man kana aduwwal lillahi, ko god je neprijatelj Allahu, wa malaikatihi i njegovim malekima, wa rasulihi i njegovim poslanicima, wa Jibrila i Jibrailu, wa Mikala i Mikailu, fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Onda je sigurno Allah neprijatelj nevjernicima. Zato što ovi maleki, oni sami nisu krivi. Ovo je neka veza što Allah stvara među sebe i među svoje robova. I taj veza uopšte nije kriv. I zato Allah kaže da ne smije da bude neko neprijatelj za Džibril. I onda ovdje je posebno zato što Jevrije, oni su voljeli Mikail i nisu voljeli Džibrail i oni su mislili Mikail je taj Malik koja donesi bogatstvo, koja brini za ovo svjetske stvari, za svjetske potrebe. I ovdje je možda bio jedan mogućnost, ako Jevrije, oni bi rekli da oni mrzi Džibrail i obrnuto da muslimani ne bi mislili da mi treba da sada mrzimo Mikail, zato što oni voli Mikail. I zato Allah rekao muslimanima isto taj poruka da ne smije da oni isto tako misli. I prije nego da neko razmisli o tome, Allah rekao za isto Džibrail i za Mikail jednom. Mikail, njegova je obaveza da on više brini za ovo svjetske potrebe i šta se tiče za Džibrail a.s. njegova poruka je da njegova obaveza je da on donesi objava i zato svaka ima posebno svog obaveza kod Allaha. Onda dalje kaže: Valakad anzalna ileka ayatim bayinatin, a sigurno smo mi tebe poslali jasne ajete, va ma yakfuru biha illa al-fasikun, a niko ih ne odbija osim neposlušni. I kršćani kažu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pokazao neki čudo, nije pokazao neki znakove. I ovdje Allah kaže: a sigurno smo mi tebe poslali jasni ajeti. Ajeti i znakovi i čudo i mođize sve dolazi sa poslanikom. Ali vrlo rijetko ljudi su ti koji prihvati nekoga kada neko pokaže neki čudo. Na primjer, Isa a.s. on isto pokazao neki znakovi, neki svoje ajeti, neki čude, ali ko je vjerovao? Osim samo 12 ljudi koji su njega prihvatili. I kada su tražili od Isusa neki znak, onda Biblija kaže da on rekao: neću pokazati drugi znak osim znak od Juna a.s.
šta je bio znak od Yunus a.s. On riba njega progutala, on bio živ je ušao u utrub i živ se vratio. Isa a.s. rekao, ja ću pokazati samo taj znak. I ako mi vjerujemo, kao kršćani, oni tvrdi da Isus on je umro na krst, i onda kakva može da bude sličnost među Isusa i sličnost među Hazrat Yunus a.s. On bio živ i on je mrtav, onda ne može bude sličnost. Sličnost jedino može da bude ako mi imamo vjerovanje i kao mi vjerujemo da jeste on bio nesvjesan i poslije se došao u sebe. Isa a.s. on bio nesvjesan kada je bio događaj razapet i onda je poslije se vratio, ozdravio se i onda nastavio svoje misao. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on pokazao dosta znakove. Avakullama ahadu ahdan, zar će kad god obećaju neki obećanje, nabazahu fariqu minhum, jedna grupa njih ovo obećanje odbaciti, bal aksaruhum la yu'minun, ne nego većina među njima ne vjeruju. Ovo to znači ljudi kada prihvati poslanik i kada obećaju nešto kao da oni će stojati sa poslanikom i da će slijediti njegove naredbe, da će biti poslušan. I časni Kur'an kaže, žalosno oni obećaju, ali većina od njih ne ispuni svoje obećanje. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi, a kad god im je od Allaha došao poslanik, musaddiq kulli ma ma'hum, potvrđujući ono što oni imaju, nabaza fariqum min allazina utul kitaba kitab Allahi wara zuhurihim kannahum la ya'lamun, jedna grupa oni kojima je bila data knjiga odbacili su Allahovu knjigu za leđa kao da ne znaju. To znači prije oni su čekali za časnog poslanika, prije su rekli da postoji preskazanje u njihovim knjigama, ili kada je on došao, onda oni su odbili. I kao da oni nisu priznali ovi preskazanje koja su se nalazili kod njih. I tako oni su odstranili. I na ovo doba, kao naš voljeni poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on obećao za dolazak imam Mahdi alaihi salam. I muslimani svi vjeruju za tih preskazanje. Pogotovo u jednom poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, za mog Mahdija će biti dva znaka, to znači pomračenje sunce i pomračenje mjesec, tokom mjesec Ramazan. I hođe su tražili od Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam da pokaži ovo znak ako si od Allaha. On jedino samo molio. Onda 1894. godine Allah pokazao ovo znak. Ali većina ljudi opet oni su odbili. I zato Allah kaže, jedna grupa oni kojima je bila data knjiga odbacili su Allahovu knjigu za leđa kao da ne znaju. I onda tako oni ponašaju kao da oni ne znaju da postoji ovi preskazanje. Vattabau ma tatlu šajatinu ala mulke Sulejmana, a oni su slijedili ono što su šetani učili protiv Sulejmanove vladavine. Vama kafara Sulejmana, a Sulejman nije bio nevjernik, walakinna šajatina kafaru, nego su nevjernici bili šetani. Yuallimuna nasa sehra, oni su učili ljude vrajbinu. Vama unzila alal malakene be Babila Haruta wa Marut, a nasuprut na
suprot onom što je bilo objavljeno dvojici meleka u Babelinu, Harutu i Marutu. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ Ni dvojica nisu učili nikoga hatta yukula innama nahnu fitnatun fala takfur. Nisu učili nikoga dok im nisu rekli mi smo samo iskušenje, zato nemojte odbiti. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. I tako su ljudi od njih naučili ono što je rastavljao muža i njegovu ženu. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Ali oni sa tim nikome nisu učinili zla bez Allahovog odobrenja. Nasuprot tome, وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Ovi ljudi uče od šetana ono što će im nanijeti štetu i što im neće donijeti koristi. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Inače, oni su dobro znali da za onoga ko to čini nema udjela na drugom svijetu i sigurno je vrlo loša zamjena. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ. A sigurno je vrlo loša zamjena ta kratak korist za što su oni prodali svoje duše لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ da bi znali. Ova ajet zahtjeva jedan dobar objašnjenje zato što komentari oni su stavili razne vrste priče u tome. Ajet počene وَتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. I oni su slijedili ono što su šetani učili protiv Sulejmanove vladavine. Kao mi znamo, Hazrat Sulejman a.s. on bio Božji poslanik i on isto bio jedan veliki kralj. I neki u njegov dvor su bili takvi ljudi koji su njega optužili da je on oženio sa jedna žena mnogo božaca koja ne vjeruju u Boga, ko taj žena obožava kipovi. I to su bili tada neki vjerske vođe i koji su pokušali da uništi njegov vlast i onda tada Allah pomagao Hazrat Sulejman a.s. Zato Allah kaže وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانَ. A Sulejman nije bio nevjernik, nego su nevjernici bili šetani. I šetan to ne znači da ta bila neka druga vrsta stvorenja, nego to su bili ljudi i oni su kao šetan uzeo njihov komand na njihovom glavom i onda oni su počeli da radi takav dijela. I onda kaže se da oni su učili ljudi vražbinu i taj seher što ovdje je spomenuta. Neki komentari su pisali kao Hazrat Sulejman a.s. on isto bio upućen u tome, on znao. Ali ovdje Allah kaže ovo dio su radili šetani. Božji poslanik, on ne radi takva djela, takve stvari, nego Božji poslanik, on bude čuvan od Allah. I Allah je taj koji spasi od ovakvih stvari. Naprimjer, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on imao razne vrste napade, ali Allah rekao ja ću tebe štititi. I to je najveliki štit koji dolazi od Allaha.
I onda dalje se kaže vama unzela alal malakene be babela haruta va marut. I onom što je bilo objavljeno dvojci malika u Babelinu, Harutu i Marut. I za ovo isto imaju koji daju objašnjenje dosta takvi priče kao za ovo dva maleka. Oni su živjeli u Babel, jedan grad među drugi ljudi i tamo su pravili neka ljubomora i onda su dobili kazna od Allaha i do dan danas Allah nije bacio neki bunar i do sudnji dan valjda oni čekaju svoje sudbina tamo, ali to su svi priče koje nemaju nikakve osnove. Ovo što je počeo da se priča za doba Hazreti Sulejmana a.s. i onda u Babel i treći je u doba časni poslanik što je rečeno وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Ovi ljudi, to znači ljudi od doba časnih poslanika, to ovdje to spomina za Jevrije, ovi ljudi uče od šetana ono što će im nanijeti štetu i što im neće donijeti koristi. To znači ovo ajet priča za 3 razne vremena. Jednom za vrijeme od Hazreti Sulejmana a.s. i drugo u Babel i treći u doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I treći put ovo dijela je počeo od Jevrije. Jevrije imaju neka svoja tajna organizacija koja se zove masoneri. I ti masoneri, ovo je jedna takav tajna organizacija koja tokom istorija nekad postojala, onda bila za neko vrijeme, onda nestala i opet oni su napravili, opet tako se to dešava. Ali svaki put ova masonerije, ta ta počela od Jevrije. I oni su, kako ovdje se kaže, ta je tajna organizacija i samo može da ovi ljudi budu član, samo muškarac smiju da budu član i ne može da se žene pridruži. Ovi Jevrijski enciklopedija tom 5 se kaže ovi koji su bili masoneri, prva veza bio koji su bili inženjeri u doba Hazreti Sulejmana a.s. i oni su tako počeli i tada što oni su počeli neka taj buna i zavjera protiv Hazreti Sulejmana a.s. Allah kaže oni su bili krivi, a Hazreti Sulejman a.s. on nije bio kriv. A druga događaj to je bio ova tajna organizacija, oni su služili svog narod, to znači Ban Izrail, u Babel. I tada ovo dvojca što je rečeno Harut i Marut, ovo su bili 2 poslanika. I nekad časni Kur'an kada priča da ostavi neke stvari na nama da mi možemo da shvatimo šta Allah hoće da kaže. Kao u početak smo rekli, Božja riječ ima metafor, Božja riječ ima neki način koja treba da mi uzimamo poruku. I ovo su bili 2 malek i oni su tada pokušali da oslobodi Bani Izraelčani. I poslije Hazreti Sulejman a.s. poslije nekoliko 100 godina kralj od Babel koji se zvao Bakte Nasr, on napadao Jerusalem i skroz uništio cijeli grad i uhvatio 10 plemeni i nosio kod sebe i ostavio samo 2 plemen tamo i 10 plemen on nosio u Babel i to je isto bio jedna predskazanje od poslanik Jermija
I on upozorio Jevrije i rekao, ako ne poštovate sabat, to znači njihova sveti dan, subota, ako ne bi vi poštili, onda će pogoditi neka blaja, neki uništenje na vama. I zato ovo preskazanje što je Jeremija poslanik ostavio i kada Jevrije nisu poštovali taj sabat, kako časni Kuran na raznom mjestu kaže, oni su prekršili i onda dolazio Božje kazna i na raznom mjestu Allah kaže, oni su služili Božje srdžba zbog svog neposlušnost uvijek. Oni su bili neposlušni za poslanike i onda taj kazna dolazio na vidljivo taj kralj Bakte Nasar i on ni nosio kod sebe i nije dozvolio da oni vrati prema Jerusalemu. I najvjerojatnije kada ta generacija koja bila pokvarena generacija od Jevrije, kada oni su umrli i poslije su rađali novi djece koji su bili bolje vjernik i među njima su pojavili dva poslanik i Biblija kaže kao njihovo ime Hadži poslanik i Zakrija bin Adiv. Ovo Harut i Marut, to su bili dva imena koje je bilo dato zbog njihova dijela. Zato što ovo Harut, to znači onaj ko kida, i Marut, on to znači onaj koje slomi. I oni su, kada ja objasnim još, vama će biti jasno šta su ti poslanici radili u Babil i kao sam rekao, taj dijela bio takav da žene ne smiju da znaju, zato što žene ne može da drži kod sebe taj tajne stvari i zato oni su odlučili da šta god oni planiraju, to bude samo do muškaraca. I na tom doba jedan veliki isto kralj, časni Kuran rekao na sura Kahf za njega kao Sirus. I taj kralj bio jedan mudar čovjek i časni Kuran kada je pričao za taj kralj, časni Kuran baš rekao dobri riječi za taj. I kaže se, ovi dva poslanika, Harut i Marut, oni su pravili jedan ugovor sa Sirus, zato što taj kralj Bakte Nasar, on isto hitio da uništi. On kada vidi ovo Sirus, da je počeo jedna čvrsta vladavina i jedan kraljstvo i on mislio da njega uništi, ali Sirus koristio mudrost. Prvo on srušio sve ovi male države jedan po jedan i onda ovo dva poslanik, Harut i Marut, oni su pravili jedan ugovor sa Sirusa da on treba da napada od vanjske strane i od unutra oni će njega pomagati. I oni su spremili svoj narod i ugovor to je bio da poslije toga Izraelčani oni će smijeti da idu u Jerusalem. I tako je to je uspješno taj plan bio i ovo Sirus napadao i oni su pomagali od unutra i tako oni su dobili pobjeda i Sirus kako je obećao, onda on njih dozvolio da oni mogu da vrati na svom grad i čak on pomagao sa novacom i da može da oni gradi svoj taj haram u Jerusalem. I oni su vratili u doba poslanik Azra i tada opet oni su počeli da živi u Jerusalem. I sada je treći stvar što je rečeno na ovom ajetu i vajata'allamuna ma yazurruhum wala yanfa'uhum. Ovi ljudi uče od šetana ono što će im nanijeti štetu i što im neće donijeti koristi. I ovo sada je priča
za doba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao mi znamo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je otišao u Medina i tamo su živjeli 3 plemen od Jevrije, Banu Nazir, Banu Kenka, treća Banu Kureza. I oni su kada saznali da je poslanik pojavio za koga oni su čekali, oni su počeli da pravi puno planove, zloplanove protiv časnih poslanika. I zato Allah kaže, ovo što oni planiraju, to će donesiti ni štetu. A šta je bio šteta? I onda ista sudbina pogodila sa njih. Oni su morali da budu istirani iz Medine i čak poslije iz Hebora, zato što nisu sjedili negdje u miru. I čak i tada njihov jedan poglavar, Kab bin Ashraf, on pravio veliki neprijateljstvo prema časnog poslanika, išao u Mekka i tamo on rekao ni da treba da vi napadate i poslanik i treba da uništite. I u tom vrijeme Jevrije oni su imali prijateljstvo sa kralj od Iran. I Perzijski imperija tada je vodio Hasru Pervez. I kod njega Jevrije su živjeli mirom zato što u Siriji gdje je tada bio kršćanska vlada, oni nisu mogli da živi. Zato su imali uvijek problem. I čak se kaže njihova knjiga Talmud bila pisana dok su živjeli u Iran i tamo su oni se premili. I oni su pričali sa kralj Iran protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su treba da njega on ubi. I tako se kaže, taj kralj on odlučio da uhvati časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poslao poruku svom guverneru u Jemen. I taj guverner poslao dvojca u Medina sa ovom porukom da kralj Iran tebe traži podhitno, moraš da dođeš, da ideš kod njega. Ako ne bi došao, onda on će uništiti cijeli Arab. Ovo je interesantno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada se dobio neki sklonište u Medina. On nije imao nikakva namjera da napada negdje. Muslimani samo su čuvali svoje glava od neprijatelja u Mekka. Našli su sklonište da bi obožavali Boga slobodno i tada su bili 2 velike imperije, jedan iz Iran i jedan od kršćanstvo. I kršćani, oni su imali neprijateljstvo prema taj kralj od Iran. I onda ne može da kršćani kažu taj kralj da imaš opasnost zbog ovog poslanika. I Arapi isto nisu mogli zato što ovi Iranci mislili sebe kao kulturni narod i oni su mislili Arab kao neznalice, kao ništa. I čak poslije u doba Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu, kada je počeo rat sa Iranom i onda oni su ponudili muslimani kao 2 ašrafi, kao 2 maraka, da bi mi bi platili svaki vojnik 2 maraka i da vratite, da ne padate. Oni su mislili to su siromašni ljudi. I zato samo su bili Jevrije koji su to planirali i koji su poslali koji su imali poštovanje na dvor kod kralj i tako se kaže kada je on to poslao i poslije prije nego da kažem neki ovi komentari koji pišu, oni kažu taj kralj poslao ovo svoje
ovo poruka da treba da uhvatite Muhammad zbog ovo pismo što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio prema nekoliko kralja u svijetu. Ali historija se kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ovi pismo prema svi kralj 1. Muharram, to znači 7. Hidžra. I to dođe 12. april 628. godine. Ali ovo dvojca su došli u Madina 25. februar 628. godine. To znači već 2 mjeseca prije. A neko i on i poslije, kada su došli i oni su tražili odgovor od poslanika. I poslanik rekao, neka vi čekate, dođete kod mene sutra. I sutra kada su došli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sinoć moj gospodar, moj Allah je ubio vaš gospodar. Hajde idete, ovo je moj odgovor. Nije bio čudno, ali su otišli. I kada su stigli tamo Jemen i guvernor, on njemu bio čudo kako može da ovo čovjek tako kaže da moj gospodar je već ubio vaš gospodar. I on rekao, hajde, neka čekamo, vidjet ćemo da li riječ od ovog čovjeka, od ovog poslanika su istiniti ili nije. Prošao par dana i oni su vidjeli da dolazi jedan brod od Iran i vidi sada nova zastava i kada je oni su primili su poruku i ta je poruka bila od novi kralj i koji je bio sin od Hasru Pervez, i on sin rekao, moj otac bio puno ukretan i pravio dosta zločin i ja sam njega ubio i sada ja sam kralj i rekao ja sada poništim njegove naredbe. Među ostalim naredbama je taj naredba što je on poslao poruku da treba da uhvatite taj poslanik od Arapa. I kaže, on bio ubijen 29. februar 628. godine. To znači prije nego časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao ovi pismo. Ali ako je poslije toga, mi to već znamo da ovo zavjera protiv časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem su planirali Jevrije. I onda zato Allah kaže, oni su dobili onda ista sudbina i ovi jevrijske plemene onda su bili istirane zato što oni nisu poštovali što su odgovorili sa časnog poslanika. Zato ovo ajet ima poruku, jasan poruka, da oni koji pravi zlo namjera protiv časnog poslanika, oni pravi šteta za sebe i to je bio šteta da oni su morali, oni su bili istirani. Onda dalje Allah kaže, وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا, a da su vjerovali, vatakao i bili bogobojazni, لَمَسُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, sigurno bi njihova nagrada od Allaha bila bolja kad bi znali. To znači ovi Jevrije koji planiraju zlo namjera protiv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako bi oni vjerovali i imali bogobojaznost, to bi bio bolje za njih. Onda dalje kaže, Ja ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina, o vi koji vjerujete ne recite našem poslaniku ra'ina, vaqulu unzurna, nego recite unzurna, to znači pogledaj na nas, wasma'u, i poslušajte, valil kafirina azabun alim, a zar nevjernik je oštra kazna određena. Jevrije kada su počeli ovakvi planove protiv časnog poslanika, jedan dio od njihova plan bio na vanjske strane, kako
smo rekli, oni su pokušali od imperije Iran da oni dođu da taj kralj da uhvati časni poslanik i da njega kazni. A druga stvar, oni su počeli od unutrašnje strane. To znači, oni su kada vidjeli da muslimani koliko poštuju časnog poslanika, a koliko oni su poslušni, onda oni dolazi kod poslanik i njega pričaju za takvi riječima da bi kod muslimana bude smanjeno poštovanje za časnog poslanika. I jednom se kaže, neki jevrije su došli kod časnog poslanika, oni su rekli umjesto da kažu assalamu alaikum, mir vama, oni su rekli assalamu alaikum, to znači uništenija za vas. I Hazreti Aisha, radijallahu ta'ala anha, ona je isto bila prisutna, ona slušala, bila luta i ona rekla wa alaikum sam, neka bude isto Allahova uništenija i da vi budete uništeni. Još ona bila luta i rekla nekoliko riječi. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Ajša, da li nisi čula šta sam rekao? Ja sam samo rekao wa alaikum. I neka bude na vama. I ovo molitva da ja budem uništen, Allah neće slušati. Ali moja će slušati protivni. I zato ovo isto je bio neki način da oni dođu da kažu rajna. Ovo riječ rajna označavajući da stranke stoji gotovo na istom nivu. To znači na istom nivu, da ne kada se kaže rajna, to znači kao da su isto nivo, kao da nema poštovanje, kao su dvojica na istom nivu. Ili po svom korijenu rajn, što znači glupav ili obražen drug, označava o glupavi ili o obražaveni druže. Nevjernici su zapravo govorili za poslanika rajna, i to rajna isto to znači naš pastiru. I tako Allah rekao muslimanima da oni ne smiju da kada pričaju za poslanik da koristi taj riječ, nego da kažu unzurna, to znači neka budeš ljubaznost prema nas. Ovo može da bude taj prikladan riječ koji bi oni zvali. Ma yavadullazina kafaru min ahlil kitabe walal mushrikina. Oni među sledbenicima knjige i mnogobožacima koji su odbili ne vole an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, da vam ikakvo dobro bude objavljeno od gospodara vašeg. Wallahu yaktasu bi rahmatihi, zaista Allah odabire posebno za svoju milost koga on hoće, bi rahmatihi man yasha, koga on hoće. Wallahu zul fazlil azim, i Allah je najveći dobročinitelj. To znači oni su kada odbili časni poslanik, oni su mislili da ovo Božje naredba, ovo Božje blagodat za zadanog poslanika treba da pripada njih, ali Allah kaže ovo je na Božje rukama, on odabere koga on hoće. Onda dalje kaže razlog u tome, ma nansak min ayatin, koje god ajet mi promijenimo, o nunseha nate bi khairin minha, ili ga u zaborav potisnemo, sigurno donosimo bolje od toga, ili sličan tome, ili sličan tome, alam ta'alam anna Allah ala kulli shay'in qadir, zar ti ne znaš Allah ima trajnu moć da učini za svakom stvari šta on hoće. Od ovo ajet dosta komentari muslimani, oni imaju ovo vjerovanje da neki ajet od časnih Kur'ana oni su
promijenljivo, neki ajet kao stoji dio Kur'an, ali sada ne važići. Ovo vjerovanje je potpuno pogrešno, ovo vjerovanje je protiv časni Kur'an koja u početak kaže zalikal kitabu la raiba fi, ovo je završena knjiga, u njoj nema sumnje. I ako mi imamo sumnje za neki ajet, da ovo važi, za neki ajet ne važi, to znači kako bi onda mi bili sigurni za cijeli Kur'an. Naprimjer, onda ovi muslimani koji su objasnili, imaju razne vrste priče. Neki su pisali jednom dvojica sledbenika su došli kod časnog poslanika i oni su rekli cijeli noć mi smo pokušali da pamtimo neki dio Kur'ana, ali od večer do jutros nisu uspjeli i ne možemo da pamtimo. Uopšte ne znam šta se dešava. Obično svaki dan kad god učimo Kur'an mi pamtimo. I onda je poslanik rekao, ja sam isto zaboravio ti ajet. Subhanallah, da li može taj Kur'an koja kaže inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun, mi smo poslali ovo spomena i mi ćemo čuvati od taj spomena. I šta je bio razlog zašto oni su to pogrešili? Oni su to mislili od ovo riječ ajet, to znači ajet od Kur'ana. Ali kada mi vidimo ovo ne samo ajet iz Kur'ana, ovdje je poruka u tome kako je prije Allah priča za Jevrije, kako Allah priča da bi je bolje za njih ako bi oni vjerovali, kako Allah priča da ovo je njihova greška i šta je bio razlog za dolazak časnog poslanika. Razlog je o tome bio da Biblija sada više ne ispuni taj svrh za koji je Allah poslao. Biblija sada ne može više uputi čovječanstvo. I kada ne služi taj svrh, onda to treba Allah, to je Božje zakon i Božje dijela da odstrani taj zakon i onda donesi novi zakon. Zato se kaže i kada on promijenimo ili ga u zaborav potisnimo, sigurno donesimo bolje. Onda je došao časni Kur'an. Kada je Biblija nije ispunila svoje taj svrh, onda Allah promijenio uvidljivo u časni Kur'an. I kada Hazrat Musa a.s. i Isa a.s. nisu mogli da uputi čovječanstvo, onda Allah poslao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato ovo je Božje dijela. I ako on hoće da donesi novi zakon i ako on hoće da ne donesi novi zakon, ali nešto promijeni, da dolazi neki poslanik i tako bi on očistili. I naprimjer, ako ljudi ne slijedi prema svoje učenje, onda dolazi isti učenje, ali ako je skroz taj učenje ne može da završi taj stvar, onda dolazi nova učenje. I zato ovi ajeti ne pričaju samo za časni Kur'an, da Allah neki ajet stavlja, neki izvadi, i zato ovi su neki pisaca, oni su rekli ovo ajet la ikraha fid din, nema prisile u vjere, ovo ajet treba da bude poništen sa ovi ajet koje pričaju za džihad. Ali to svaka poruka ima svoje značenje. Džihad je borba
Džihad je trud da čovjek bude bolje. I ako neko napada vama, onda vi možete da branite sebe. I zato ovi komentari, oni su pogrešili i ovdje je ajet, to znači stari zakon i onda dolazi novi zakon, inače nije bio nikakva potreba. Nije bio nikakva potreba. Ako je Allah koja je znalac vidljivo, nevidljivo, on to zna da ovo ajet nije tačan i poslije par mjesec ja ću izvaditi iz Kur'an i onda da li ima logika da on stavlja, da opet izvadi. To znači ovo je pogrešno vjerovanje, žalosno do dan danas postoji kod muslimana ovo vjerovanje da neki ajet u Kur'anu su važeći, neki nisu važeći, neki ovako stoji. Onda zašto Allah u početak rekao nema sumnje u časnom Kur'anu. Danas sa ovim sada se završavamo i inshallah nismo još završili prevod ovo što smo učili taj dio Kur'ana i tako onda sljedeći put objasnit ćemo za dalje i prvo ćemo učiti taj prevod koji je ostao i objašnjenje i onda dalje redom kako radimo prvo arapski dio i onda taj dio prevod. Do sljedeći put onda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.